الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braća su mala zamolila da stanemo na ovim našim dersima koje smo govorili i da nekoliko naših termina provedemo o tematici koja je zapostavljena, to je kako insan da zaradi dženneta i kako da se sačuva vatri i tako dalje. Pa eto, malo ćemo možda pregovoriti ders ili dva o tome. Pa ćemo se ponovo vratiti na ovu našu tematiku. Šta mislite? Cijena dženeta je li jeftina ili je skupa? Može li se doći do dženeta lako? Može. Hađije, može? Posu trnja. Može. Posu trnja. Posu trnja. Ja, ali je. Ovo je bijela trnja, za na trnja. Ja. Pogledajte sada otprilike, pokušat ćemo pojasniti koliko je dženet skup. I vidjet ćete da mi nismo od tih koji mogu tu cijenu da zarade. Kaže subhanahu wa ta'ala: Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Yuqatiluna fi sabilillahi فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ. Kaže, Allah je otkupio od vjernika njihove živote i njihove imetke. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ, a dao je njima zato što je to od njih otkupio šta? Džennet. Ko hoće da zaradi džennet, da sa Allahom subhanahu wa ta'ala sklopi ugovor, da dođe do dženneta, Allah mu nudi priliku. Nudim vam džennet. A za ovo što ću ja vama da dam, vi mi morate nešto dati. To što mi morate dati da bi dobili ovu cijenu ili ovu stvar o kojoj mi vršimo ugovor, jesu vaši životi i jesu vaši imetak. Ko je od vas spreman da dadne sada svoj čitav imetak koji ima, ne život? Istinski. Da kaže, sve što imam ja sad dajem. Da dobijem džennet. A ne da umreš sad odmah. Nego da živiš još onog dunjaluk dok je ne dođe džennet. Bez išta više u džepu. Dao si kuću, dao si njive, dao si traktor, dao si auto, dao si konje, dao si krave. Sve si dao nekome. I taj neko ti garantuje džennet. A kad će umrijet? Kad bude Allah odredio. Moraš prosjačiti bitni stepen u siromaštva još 30, 40, 50 godina. Vjerovatno malo je bilo onih koji su spremni da to učine. A kamo li da daš još šta? Život. Bijenne lehumul dženne. Za uzvrat će dobit dženne. Šta je znači? Yuqatilune fi sabilillahi. On će se kaže na Allahu on će lešanu putu šta? Borit. Znači šta ovde znači? Uzeo si sav svoj metak. I sa njim si izišao da se boriš na Allahovom putu protiv din dušmana. فَيَقْتُلُونَ, pa će da ubijaju na tome putu. وَيُقْتَلُونَ, i biti ubijeni. وَعْدَنَ عَلِهِ حَقَّ, i ovo je, kaže, obećanje. فِي
Taurati, val Inđili, val Kur'ani, koje je dato od strane Allaha Đelešanu i u Inđilu, i u Tevratu, i u Kur'anu. وَمَنْ أَوْفَا بِيَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ A ko je taj, kaže, koji tačnije, potpunije izvršava ono što obeća nego ko? Allah samo je taj. Nema ga niko ravan njemu. Braćo, kažu islamski učenjaci, kroz ovaj ajet se vidi šta cijena dženneta. Ogromna. Da sve potrošiš na Allahovom putu i ne da tek tako lako pogineš i gotovo. Branio sam din, branio sam Allahu vjeru i pogodio me i gotovo, ja sam preselio. Kaže Allah, yuqatilune fi sabilillah, borit će se na Allahovom putu ili bore se na Allahovom putu. Fayaqtulun, i ubijaju neprijatelje. Vayuqtulun, i ubivaju beni. Ako je situacija zaista ovakva, i ako je cijena njegova skupa, za nju se znači mora žrtvati i imetak i život. Šta je onda s nama? Kako da zaradiš ti sad džennet, a mrdno nigdje nisi, i imetak je u tvojim džepovima i ti si ovdje klanjaš, postiš i šta ja znam? Kako? Kaže Allah dželešanu, innel ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaže oni koji vjeruju i rade dobra djela, lahum jannat, dobit će džennete. Ispod koji teku rijeke. Evo lahko, kaže. Ne moraš nigde maknut. Ne moraš žrtvovati imetak i svoj život za Allahu vjeru. Samo da budeš od onih koji su čestiti, iskreni, pravi vjernici. I koji rade loša djela, jel? Kakva djela? Dobra djela. Ima loši spomenutih ovdje? Nema. Ima li onih koji su lijeni da dobiju ovu nagradu? Nema. Znači moraš biti čestiti, iskreni, pravi, pravcati, lijeni da vjeruješ u sve što dolazi u ajetima. I sve što dolazi u hadisima. I da samo iza tebe ostaje trag mirisa miska. Da samo radiš djela koja su ti propisana, ona ušarijačena, amel saleh, dobra djela. A usporedite sada sebe na ovome. Kakvi smo vjernici, tanki, i koliko loših djela je nadjačala naša dobra djela. Jedan specifičan hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu. Anil Bera, od Bera, koji je rekao, eta nebija sallallahu alaihi ve sellema ređulun muqanna'un bil hadid. Faqal, ja Rasulallah, uqatil wa uslim. فقال أسلم ثم قاتل فأسلم ثم قاتل فقتل فقال صلى الله عليه وسلم عمل قليلا وجد كثيرا هو رواية دولاز يود البراء أصحاب كاجي دوشا ويتشوفيك الله ومفصنيك صلى الله عليه وسلم سابي كاجي بيو وبانتيرو Željezni oklop ima na sebe. Ne znamo ko je. Pa je rekao, o Allahu poslaniće, da se kaže borima zatim da primim islam. Nisam musliman. Evo me došao sam, kaže, da se borim, a onda nakon borbe da ja primim islam, kaže njemu Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, mnogi bi od nas rekli, daj ima samo ti, samo nas bude više. Jok. Neće on da bude džehennemsko gorivo, nego kaže on njemu, eslim su me katil, primi islama, zatim se kaže bori. Fa esleme, su me katile, fa kutil. Pa je kad je primio islam, pa se borio i ubijen bio.
pogledajte, subhanallah ilazim. Došao čovjek, dojuče je bio nevjernik u Allaha. I došao do Allaha, poslije kaže, Allaha poslije, evo me, tu sam. Šta da treba da radim? Kaže, tako, tako i tako. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao mu program spasa. Danas ti daju program džehennema. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem gradio ummet, gradio menheđ da spasi insana džehennema. Danas te pozivaju i otvaraju ti vrata džehennema. Pa ste, subhanallah al-adim, imam Buhari, vraćamo se na ovu, u svome sahih odmah na početku, ja, subhanallah al-adim, kaže, min al-imani firaru min al-fitne. Kaže, od imana jeste da čovjek bježi od fitne. Da bježiš od smutnji i nereda. To ti je od imana. Od imana jeste da čovjek kad vidi da ima negdje smutnja, da će biti kovrtanje, da će biti ne zna se ko pije, ni ko plaća, što se kaže u kafanskom tamo izrazu, euzubillah, niti ko kosi, niti ko vodu nosi, na muslimanu vjeruje je šta, da se uključi u tu partiju. Ili da pobjegne odatle? Da pobjegne odatle. Pogledajte sad ovo kako imam Buhari bio pametan. Odnosno kako je shvatao kuranske ajete, ono što je zapamtio od hadita i pogled naslovio. Zašto? Gdje god se malo dima fitne pokvari, na vjerniku jeste da se iz toga dima što dalje iskuči. A ne, malo se negdje zapalilo dima, idemo da pušemo na taj dim. I onda kad mi nismo pravi, ovi koji ne zapušu sa nama zajedno, oni su kaže da, ili su murtali, ili su novotali, ili su ostali. Ha, pa je došao ovaj čovjek, znači Allahom poslaniku sa osadame, i tražio da se bori pa da primi islam. Kaže, ne, primi islam, zatim se bori. Pa je, kaže, primio islam, pa se, kaže, borio i ubijen bio. Ubili ga. Pa kad je tu Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio, reče, amila qalila. Uđide kathira. Malo je, kaže, radio. Ali je ogromnu i veliku nagradu, šta? Dobio ili odnio. Ovo su primjeri, braćo, pojedinačni, nemoj misliti da ćeš biti i taj. Nemoj misliti da ćeš biti i taj. Zato kaže Allah u poslanih sa osam, eksplicitno za njega kaže, malo radio, ali ogromnu i veliku nagradu od njega. Braćo moja draga, mi nećemo govoriti o džennetu, jer vjerovatno teško ćemo ga zaraditi. Teško ćemo ga zaraditi. O tome ćemo govoriti možda na kraju tamo, naše druženje na ovu tematiku. Nego ćemo malo govoriti ili početi danas samo da govorimo šta? O onom što nas možda čeka. A malo se razmišlja o tome. Insan gaji nadu da će uspjeti, da će biti spašen. Da ovo što on malo radi će ga spasiti na ahiretu. A vidjet ćete kako nam je džehennem blizu. Kaže subhanahu wa ta'ala, na tri mjesta u Kur'anu spominje smrt. U obliku da će svaki insan smrt okusiti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاهُ الْغُرُورِ Krenut ćemo sa ovim ajetom. Kaže, svaka živa duša, ili svaka duša, svaki čovjek, svaki insan će okusiti smrt. Nije rekao Allah Želešanu ovdje, bit će usmrćen. Okusit, mora je okusit. A to znači da
smrtne muke imaju svoje teškoće i tegobe. A zatim ćete biti shodno vašim djelima na sudnjem danu nagrađeni ili kažnjeni. I ko bude uspio da pobjegne iz džehennema i bude udaljen od džehennema, vodhila džennet i bude ušao džennet ili ubačen u džennet, fakat faz, on je, kaže, pobjednik. Samo ta. Vomen hajatu dunja illa meta'u l'gurur, a kaže, život na dunjaluku jeste naslada, meta, gurur, koja insana zavarava i vara se na njoj. Začas se zavara insan? Začas naćete ljude koji su bili vjernici kako treba, maša Allah, ali mu se dunjaluk otvorio i on se pokvario. Naćete ljude koji su bili primjer meni i tebi, ali mu je džep težak od onih zelenbača postao i više ga ne ima. Metal gurur mu je dunjaluk postao, odnosno naslada na kojoj se naslađuje, ali je vječna. Je vječna? Jok. Varljiva. Začas te zavara. 60 godina i gotovo. Bilježi imamo Tirmizi, imamo Ahmed i ostari. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Wa ma wudi'u rivayatu imama Ahmed wa rivayatu imama Tirmizi kod imama Ahmeda la wa la ma wudi'u sauti ahadikum fil jenne khairun min ad-dunya wa ma fiha." Kaže, zaista je, kaže, veličina prostora, kaže, nekoga od vas, njegovog bića kojeg ima. Bića, znate šta je bić? Hadžija, znaš dobro šta je bić? Bić. Koliko mora biti dug? Metar. Aj, metar ne bude. Zaista je, kaže, površina bića kojeg neko ima od vas u džennetu. Površina, znači, poput... bolja od čitavog dunjaluka u mafija i onoga što se na njemu nalazi. Neki od islamskih učenjaka, braća, su računali ovo. Pa su rekli, bić ne može biti duži ili nek bude dugačak metar. Nek bude, kaže, širina centimetar ili prut. Centimetar. To vam je koliko kvadratnih centimetara? 10. Evo, to vam je 10 centi, ko vašak. Ha, evo. 10 kvadratnih centimetara. Kaže Allahu poslanik sa osanem, 10 kvadratnih, što bi rekli mi, centimetara u džennetu, je bolje nego čitav dunjaluk i ono što je na njemu. Ali daj i ti 10 centimetara kvadratnih zaraditi. I kako im zaraditi? Kada je plivamo u dunjalučkim iskušenjima, ljepotama, u kojima se ogleda šta? Varka. Kaže na drugom mjestu Allah Jalšanuhu, kulu nefsin zaiqatul maut. Wa nabluukum bil khayri wa sharri, bil sharri wal khayri fitne. وَإِلَيْنَ تُرْجَعُونَ. Kaže Allah Đelešanuhu, svaka duša će smrt okusit. I bit će svaki od vas iskušan sa zlom i sa dobrom, kao smutnja i fitna njem će to biti. A onda ćete se nama ili Allahu vratiti. Kaže islamski učenjaci kad se ovo komentariše, svako će okusit smrt, jasno nam iz prvog ajeta. I svaki će biti iskušan sa zlom, bolesti, tuge, gubljenje imetka, neposlušna žena, neposlušno dijete, neposlušna životinja, sve. Wal khairi, i sa dobrom. A bit ćeš iskušan sa imetkom, bit ćeš iskušan sa autom, bit ćeš iskušan sa poslom. Lijepe stvari. A koliko je ljudi propalo na lijepim stvarima?
Zato je ovdje Allah to nazva čime? Fitnom, smutnom i nerednom iskušenjem. Wa ilayna turja'una, zatim će se Allahu vratiti. I onda kad se vratiš svome gospodaru, tek ti ono dolazi. Najgore. Šta ti je na dunjaluku bilo što si izgubio dijete i što si izgubio imetak, što si bio siromah? Ako si preselio svome gospodaru bez imana, ništa ti on nije bilo. Ništa. Jer ovo je samo bilo kratko trajno. I treći, ajde, kaže Allah Đelešanu, kulu nefsijem da ekatul mev, thumme ilena torđaun. Svako živo biće će okusiti smrt, thumme, a zatim će se vratiti Allahu. Pogledajte, subhanallahi l'azim. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu navodi tamo jedan dijalog koji se vodi. Dijalog između stanovnika džehennema i stanovnika dženneta. Na sudnjem danu ćemo biti, kad bude presuđeno, presuđeno. Jedan od islamskih učenjaka gdje bi dunija, o tome ćemo govoriti u našim sljedećim druženjima, napisao je posebno poglavlje jednom od svojih dijela, kaže: mučenje stanovnika džehennema sa plačem. Plakaće. Mislite da će stanovnici džehennema, stanovnici vatri, da će se smijat? Na dunjaluku su se smijali. O tome ćemo govoriti kad dođe vrijeme za to. I kako Allah spominje. Ali na sudnjem danu više smijeha nema. Plač. Toliko će plakati kako dolazi rivajet koji je dosan samo njegov prvi dio, da će im se suze, znači neće više tekućine biti u očima, sve će presušiti. Braćo, a znate kakav je plać čovjeka kad se čovjek muči? A? Kad zapališ insana, kakvi su urlici? Lijepi. Ne do Allah nikom. Od krika se insan prepadne. Kakav će tek plać stanovnika džehennema da bude? Rasprava sada. وَنَادَ أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُ عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ. Kaže, dozivat će stanovnici vatre stanovnike džehennema. Morate zamisliti prizor. Na ovoj vamo strani na'im, uživanje blagodati, na drugoj strani urlici i plač. I oni će dozivati stanovnike dženneta. En efidu alina min el ma'i. Kaže, dede, prospite na nas vode, jel? Min el ma'i. Ovo min jeste džuz'ije. Prospite, kaže, na nas makar malo vode. Kapnicu jednu daj. Kapnicu jednu. Gutljaj, šaku. Evo mimma rezakakum Allahu. Ili nešto drugo mimo toga sa čima se Allah Đelešanu u dženetu obskrbio. Kalu, pa će odgovoriti stanovnici dženeta: inna Allahe harremahuma alel kafirin. Kako da vam damo kad je ovo Allah Đelešanu haramom učinio nevjernicima? Na dunjaluku ti bilo halal. Mogu da piješ vode koliko si htio. Da piješ sokova raznih koliko si htio. Da jedeš dozvoljenu hranu koliko si htio. Umro si kao nevjernik, na sudnjem danu ti je to haram. A na dunjaluku ti je bilo halal. Ali ti nisi htio. Ti si htio ono što ti Allah na dunjaluku haramom učinio. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياه الدنيا. Kakim kafirima i nevjernicima, kaže, onima koji su, kaže, svoju vjeru uzeli kao razonodu i igru. Muzika, ples, diskoteke, bioskopi, pozorišta, samo ne džamija. وغرتهم الحياه الدنيا, pa je, kaže, život na dunjaluku obmanuo i prevario. Dunjalučke blagodati.
dunjalučke blagodati ljepote. Od alkohola do kocki, od kocki, vina, morskih plaža, žena i ostalog, sve si poplatio. Nemojte, braćo, zaboraviti da svaka vatra, pogledajte i tamo, a pogledajte slobodno, online pogledajte i tamo, mora imati svoje gorivo. Jel' tako, Hadžija? Svaka vatra mora svoje gorivo da ima. Ne mreš, nije od čega da ne naložiš. Nema gorivo, ne možeš ima gorivo. Šta je gorivo džehenemske vatre? Fattaku nara leti vakuduha nasu val hijjare. U'iddat lil mu'minina u kafirin. Kafirin. Subhanallah ilazim. I kaže Allah, bojte se. Nek vas bude strah vatri. Čije će gorivo biti ljudska tijela i kamenje. I koja je već pripremljena za koga? Za vjernike? Za nevjernike. Možete misliti kada se zagrije kamen. Kad kamen puca i kad se zagrije. Jedan put smo pekli pekmez. Pekli smo pekmez na šljunku. Šljunas to bilo do lispa. Šljunak. Čita dan pekmez od jabuka se kuhao tamo 18 sati. Skinili smo tavolju onu od pekmeza i sklonili. I sad treba da gasimo. Sad došao ja, prosuo sam vode malo. Znate koja je to para se počela dizati? Ma pola sahata smo posipali sa vodom da se to ugasi. I opet nismo ugasili. Kad se kamen zagrije, još kad ljudska tijela u tome budu, na drugom mjestu kaže Subhanu, na samo dva mjesta Allahu Kur'anu, koliko ja vidi, je Allah Dželešanu spomenuo gorivo džehennemske vatre. I na dva mjesta kaže da su biti ljudska tijela, ljudi i kamenje. Kaže Dželešanu na drugom mjestu, ja juhelladine keferu, ne, ja juhelladine amenu. Ne kaže Allah, ovi koji ste nevjernici, jok, ja i vele dine amenu, ovi koji vjerujete, vi koji ste muslimani, ko bio. Ku enfuseku, wa ahlikum, nara, alejha melaiketu, giladun, šider, kaže, čuvajte sebe i svoju porodicu, vatre džehennemske. Nećeš me da ti ja začuvam policu i tebe. Ne mogu, vallaj. Ne mogu sebe i svoje police začuvam. Šalješ me da ja djete tvoje naučim. Ne mogu, vallaj, ja sam mogu pokazat. Ali ako ti ne budeš ustao i stao tvrdo, ne ima mene ništa. Dođete halku ovdje ko mene. Ja ti sam mogu pokazat. A ako je ti ne budeš sproveo u svojoj kući i napravio da bude stvar koja se ne smije preskočiti, Kur'an će ti biti stavljen iza ruke. Težak. Ako subotom samo dođeš ovdje da ga malo učiš kod mene ovdje, on ti je težak. Tvoj Kur'an ima 100 kila za tebe. Ali ako budeš ti svoj život napravio da bude, da se bojiš i ti tvoja porodica džehennemske vatre, on će ti biti lahak, lakši nego perka. I bit će ti mio da ga uzimaš što god više možeš, ako te neko zove, kaj nemoj me prekidati, ja sam sa Allahom knjigom. Kaže, njeni čuvari će biti meleki. A? Čuvari vatre. Braćo moja draga, rivaj, bilježi imam Buhari u svome sahihu. Prvi, drugi, treći hadis. Tamo kada govori početak objave Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, između ostalog, kad je došao melek Džibril Allahom poslaniku sa Oseleme u pećini koja zove kako? Hira. Pa ga uzao. Kad je izašao Allahom poslanik sa Oseleme, kada je pogledao sam, kaže na nebesko prostranstvo. I vidio sam meleka Džibrila u njegovom kakvom obliku. Stvarnom i pravom obliku. E ima, pokrio horizont. Kad je to vidio Allah poslanik sa sveme, jel to nije bilo drago?
uhvatio ga je strah. Došao je kući Hatidži i govorio, šta je zemiluni, zemiluni. Pokrijte me, pokrijte me. Šta misliš kada bude insan gledao čuvare džehennema? Gilazun šidad, kako kaže Allah Želešanu, koji će biti strašno ga izgleda. Da se insan prepadne. Da ne plati nikakav kaznu džehennemu, nego samo da gledaš čuvare džehennema kako izgleda izgledaju. U njihovom je stvarnom obliku i liku. Kad bi insan ovome razmislio, tako mi Allaha, noći bi provodio u plaču. Ha? I traženju oprosta, i dan bi provodio sa Kur'anom, i jezik bi svoj zakatančio i dao da zaradi nekako taj džennet. Koji je toliko skup, a džehennem je toliko jeftin. Nastavit ćemo inša Allah u našem sljedećem druženju. Thank you.